Poštovani slušalci, dobar dan. Ovo je još jedno izdanje emisije Vijesti iz Paraolimpizma. Golbal klub Nikšić pobjednik je međunarodnog turnira u Sarajevu. Nikšićki golbalisti u finalu su pobjedili Bugarsku rezultatom 11-1. Nikšić je kao prvoplasirani tim završio takmičenje u grupi nakon pobjede protiv makedonskog Feniksa 12-2 i remija sa Sarajevom 11-11. U polufinalu bili su ubjedljivi protiv Niškog Najsa rezultatom 10-0. Domaćinu turnira ekipi Sarajeva pripalo je treće mjesto. Turnir je okupio 7 ekipa iz Crne Gore, Srbije, Makedonije, Bugarske i Bosne i Hercegovine. Nikšićki tim u Sarajevu je nastupio u sastavu Goran Macanović, Marko Nikolić, Adnan Kujović, Nikola Nikolić, Miloš Ranitović i Mirne Sramović, a predvodio ih je trener Nikola Čurović. Poštovani slušalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Vijesti iz Paraolimpizma. Do sljedeće sedmice šaljemo vam tople pozdrave. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.